Uprkos sumnjama i tvrdnjama da se unaprijed znalo ko će dobiti više od 25 miliona maraka za digitalizaciju u našoj zemlji, ministar prometa i komunikacija BiH Edin Forto jučer je potpisao ugovor. A potpisao ga je sa direktorom kompanije Sirius 2010 iz Banja Luke, Momčilom Đukićem. Malo ko da sada nije čuo da ima neka tajna veza između kompanije Prointer, iza koje stoji mlađi Dodik Igor, i pomenute banja lučke firme Sirius 2010. Priča Dženise Zukančić. Bosna i Hercegovina neće više biti jedina zemlja u Evropi koja nije pokrivena digitalnim signalom. Poručio je ovo Edin Forto, ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine, nakon potpisivanja ugovora za nabavku opreme za digitalni prenos i emitiranje javnih RTV servisa u BiH, čija je vrijednost preko 25 miliona KM bez PDV-a. U ime ministarstva ugovor je potpisao ministar Forto, a u ime konzorcija direktor kompanije Sirius 2010 Banja Luka Momčilo Đukić. Nadam se da neće biti nikakvih kašnjenja. Ugovor je takav da imamo osiguranje i finansijsko i svako drugo za dobro izvođenje ovog posla. Kompanije imaju referencu, očekujemo uspjeh i očekujemo da za nekih 18 mjeseci, koliko bi trebalo ovo da traje, da napokon pustimo digitalni signal i ukinemo sve analogne predajnike u Bosni i Hercegovini. Još na proljeće 2014. godine počela je prva faza digitalizacije koju je ozvaničio tadašnji državni ministar za komunikacije Damir Hadžić. Njegov nasljednik Ismir Jusko 2016. izdao je testni nalog za digitalni signal u Sarajevu, Banjoj Luci i Mostaru. 2017. godine raspisan je tender za drugu fazu digitalizacije koji je kasnije poništen. Priča se nastavlja tek 2022. objavom tendera o nabavci opreme. Govorilo se ove godine o izmjenama tendera nakon žalbe jednog ponuđača, a to je navodno bila sedma izmjena ove javne nabavke. Znamo šta su uslovi tendera. Ja ne mogu to komentarsati. Meni je žao što nije bilo jače takmičenje. Dobio je tender onaj koji je poslao jedinu kvalificiranu ponudu. Mislim, šteta je to. Inače, firme Prointer i Sirius vječiti su pobjednici Milorada Dodika. Firma Sirius procvjetala je na račun građana RS-a. Novi poslovi za firmu Sirius, blisku Dodiku. Malo je onih koji ove tvrdnje do sada nisu čuli, kao i onu da ima neka tajna veza između kompanije Prointer, iza koje manje tajno stoji mlađi Dodik, Igor, i banjalučke firme Sirius 2010, koja se također bavi IT tehnologijama. Bolje upućeni kažu da osim što ove dvije firme zajedno rade na pojedinim projektima, Sirius Prointeru navodno služi kao pokriće da nisu jedina kompanija iz IT sektora koja dobija dobro plaćene poslove od entitetskih institucija. Zašto si promijenio mišljenje Forto? I zašto trojka glasa i daje za par mjeseci 100 miliona i kusur bilo na Dodikovu? Dobro im je Bosna i Hercegovina, treba iz budžeta Bosne i Hercegovine 100 miliona. Tad im je dobro. A kad treba izvoditi predstavu za narod, e onda glume srpstvo i to božatuju. To je prava slika Milorada Dodika. Vukanović pojašnjava da je Sirius u formalnom vlasništvu Nemanje Reljina, sestrića Pavla Ćorovića, Dodikovog zeta i muža Gorice Dodik. Forto bi, smatra Vukanović, trebao da izađe u javnost i kaže zašto je promijenio stavove i odluku i šta je dobio kao nagradu za potpis i pristajanje na ucjene i pritiske Milorada Dodika i SNSD-a.